Na gradilištu zgrade u širom centru Čačka, ulici Radoja Zanjca, danas prepodne poginuo je radnik iz Turske kada je nesrećnim slučajem pao sa posljednjeg sprata zgrade, prenosi agencija Tanjug. Na lice mesta brzo su izašle ekipe hitne pomoći i policije, ali su mogle samo da konstatuju smrt. Sa posljednjeg sprata zgrade radnik je pao u unutrašnje dvorište u toku procesa pravljanja maltera. Policija i hitna pomoć su došli na lice mesta, ali je nažalost kolega preminuo. On je kao i mi došao iz Turske ovdje na privremeni rad. Imao je 42 godine, rekao je kolega nastradalog čoveka koji je također iz Turske. Radovi na ovom gradilištu su trenutno obustavljeni, a kod mesta nesreće stoje okupljene, vidno uznemirene kolege nastradalog čoveka, prenosi agencija Tanjug.